Tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, agresorska i genocidna takozvana vojska RS-a, na čelu sa ratnim zločincem Ratkom Mladićem, doživjela je brojne poraze i nebrojeno puta polomila zube o daleko nadmoćniju i snažniju armiju Republike Bosne i Hercegovine. Jedan od najvećih poraza takozvane vojske RS-a bio je i tokom operacije Breza 94. Ova operacija bila je jedna od strateških akcija takozvane vojske RS-a, koja je za cilj imala slom 5. korpusa i osvajanje Bosanske krajine. Akcijom je lično rukovodio ratni zločinac Ratko Mladić. Međutim, 5. korpus, sila nebeska, bio je prekrupan zalogaj za kukavičku vojsku RS-a. Vojnici RS-a, zajedno sa svojim komandantom, generalom, ratnim zločincem Ratkom Mladićem, bježali su glavom bez obzira, a najavili su drugačije. U Bužimu ni pile ne smije ostati živo, razoriti svaki kamen, ubiti i dijete u kolijevci, pobiti sve, na kraju okrenuti krmadu haremu džamije. Ovo je bila naredba Ratka Mladića, zapisana u njegovim zaplijenjenim dokumentima u operaciji Breza 94. Kada je početkom septembra 1994. godine krenuo sa svojom vojskom da poruši ovaj grad u Bosanskoj krajini i pobije sve u njemu, nije ni slutio da će ga nadjačati čuvena 505. viteška brigada, koju je vodio neustrašivi i legendarni krajiški komandant, general Izet Nanić. Bio je to prvi pokušaj neprijatelja da na području Križa pokuša sa tenkovskim probojem. Borci 505. Bužimske brigade to su osujetili, spremno ih dočekali i uspjeli odesposobiti jedan tenk i zaustaviti taj prvi udar koji je bio na tom dijelu. Iz akcije kojom je tada Mladić direktno komandovao, izvukao se ranjen i jedva je živu glavu spasio, bježeći Ladom Nivom i vičući: "Bježte, braćo Srbi, spašavajte glave!" Septembra 1994. godine četnici su krenuli u ofanzivu na Bužim, na 5. korpus, gdje su svoje snage 4. septembra usmjerili direktno na 505. vitešku brigadu. Glavni pravac je bio da Bužim sasječe od ostatka Unsko-Sanskog kantona, to jest od Cazina i Bihaća, i doslovice je pisalo da u Bužimu, ako treba i svaku ciglu prevrduti, ali treba sve pobiti, ne smije ništa preživjeti. To su bile riječi Ratka Mladića u zapisu kojim je on prijetio. Glavni napadi VRS-a su uslijedili u ranim jutarnjim satima 4. septembra 1994. godine na pravcu Sip-Radoč. 5. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine pojačao je svoju odbranu na pravcu Sip-Radoč, zatim je uslijedio silovit napad VRS-a sa svim raspoloživim sredstvima na prve linije odbrane 505. Bužimske brigade, međutim 505. nije popuštala uprkos silovitim napadima VRS-a. Nakon 10 dana iscrpljujuće borbe, a zaista je tih dana tuklo iz svih mogućih oružja, artiljerijskih, koja su se mogla upotrijebiti, od tenkova, haubica, raketa, na kraju su uključeni i helikopteri, komandant Izet Nanić je pretpostavio da se radi o veoma opsežnoj akciji, odnosno operaciji, i uočilo se da sa istom rukovodi sam ratni zločinac Ratko Mladić. Nakon 10 dana iscrpljujuće borbe, kada nam je ponestajalo i samog ljudstva i municije, materijalno-tehničkih sredstava, komandant je učinio jednu veoma hrabru odluku, da pripadnici 505. brigade sa oko 300 naoružanih boraca, uključujući Hamze, Gazije i jurišni bataljon, krenemo u kontranapad, priča Samir Abazović, nekadašnji pripadnik izviđačkog voda Gazije u sastavu 505. viteške brigade. Jedinice 505. slavne viteške brigade, koje je predvodio komandant Izet Nanić, prošle su jedinicama VRS-a iza leđa i razbile ih u više dijelova. Tog dana Mladić je ranjen u ruku i jedva izbjegao hapšenje, a
505. brigada je zarobila njegov džip, torbu sa planovima i kartama, šapku i još neke stvari. To su informacije od njegovog vozača koji je bio zarobljen. Potvrdio je da je on ranjen 12. septembra 1994. i da je uspio da pobjegne, a jedan njegov borac kazao je da nije smio previti rane u Bosanskom Novom, nego je pobjegao u Prijedor jer se bojao da će Bužimljani tu doći i uhvatiti ga živog. Tada je nastala panika u njihovim redovima, a naši su to saznali preko pristupnog uređaja. U toj bici stradao je njegov novinar Risto Đogo, iako su poslije izjavili da je sletio u Drinu. Postoji snimak kada je pogođen koji opovrgava tvrdnju agresora da je Đogo sletio u Drinu. Tog dana uništen je i čuveni zločinački tenk Siva Munja, koji je obišao sva ratišta širom Bosne i Hercegovine. Sa tog tenka skinut je PAM i nalazi se u muzeju 505. brigade u Bužimu.